Na osnovu zakona o javno-privatnom partnerstvu, lokalnim samoupravama je ostavljena mogućnost da uz koncesioni akt sprovode tendere za izbor prevoznika u gradskom i prigradskom saobraćaju. Šta donosi novi koncesioni akt koji je usvojen na poslednjoj sednici Skupštine grada Pirota? Bitna izmena u odnosu na prošli koncesioni akt je s aspekta da se želi da je pre svega povećena cena dizel goriva, bila je 146 nekih zarez 5 dinara, sada je 159,4 dinara i želja opštine da se bitno poboljša gradski i prigradski saobraćaj. Tako da je iz budžeta grada Pirota, znači sada je izdvojeno ove godine 22 miliona na godišnjem nivou, što je ranije po starim prošlom koncesionom aktu koje je bilo, znači, 17 miliona dinara. U budući će poslove gradskog i prigradskog saobraćaja obavljati jedan prevoznik. Samim tim što vodimo jednog prevoznika, znači može da se izvrši racionalizacija u samom prevozu, jer sad znate da imamo pakete linija, pa pojedine linije se preklapaju i tako dalje, znači veća je kilometraža. Međutim, uvođenjem jednog prevoznika on to može mnogo bolje da reguliše i da smanji svoje troškove, tako da je sada maksimalni iznos pređenih kilometra mesečno će biti 69.000, a da je ranije bilo 73.736 kilometra. Novina je obavezno osiguranje vozila, ali i putnika. Znatno su pooštreni i uslovi za prevoznike koji žele da učestvuju na konkursu. Taj novi ponuđač morat će imati da je imao poslovni prihod za prethodne tri godine minimum 200 miliona dinara. Zatim treba da se najmanje tri godine bavio ovom vrstom delatnošću. Zatim mora da ima minimum da ponudi ukupno pre svega 20 autobusa, od čega 12 autobusa koje imaju veći broj sedišta, od 44 do 53, a onih manjih samo 8. To će opet biti prema ovim linijama i gde imamo manji broj prevoza putnika. Zatim su pooštreni u smislu standarda oko izduvnih emisije gasova najmanje euro 3. Kartice za povlašćeni prevoz ostaju na snazi, a Krstić očekuje da ne bude povećanja cena prevoza. U toku je priprema konkursne dokumentacije za raspisivanje tendera. Kada se izabere prevoznik, priprema se nacrt ugovora koji mora da usvoji gradska skupština. Krstić očekuje da sve bude završeno do kraja godine.